Dobro večer, poštovani gledaoci. 18:30 i vi pratite još jedno izdanje regionalne hronike televizije Pirot. Večeras ćemo govoriti o jednom značajnom projektu koji će Dom zdravlja Pirot realizovati u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i Svetskom bankom. Vidjet ćete najavu, da kažemo, aktivnosti kojima će biti obeleženo 140 godina postojanja i rada gimnazije Pirot. Gost će biti direktor ove obrazovne ustanove, brat Bratislav Krstić. Vidjet ćete i kako je osnovna škola Dušan Radović protekle nedelje obeležila dan škole, tačnije svečanu akademiju koja je bila krajem minule nedelje. I naravno bit će tu još najava iz oblasti kulture i čućete nešto o interesantnoj izložbi koja je otvorena večeras u galeriji Čedomir Krstić i koju ćete moći da vidite do 22. decembra. Na početku hronike najvažnije vesti. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar uručio ugovor o finansiranju i realizaciji projekta Zajedno do zdravlja Domu zdravlja Pirot. Pirotska gimnazija nizom aktivnosti obeležava 140 godina postojanja i rada. Radnički i Kolubara podelili bodove u susretu pretposlednje kola. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Ministar zdravlja dr. Zlatibor Lončar uručio je ugovor vrednosti 3,5 miliona dinara o finansiranju i realizaciji projekta Zajedno do zdravlja direktoru Doma zdravlja Pirot dr. Radovanu Iliću. Pirotski dom zdravlja jedna je od 83 zdravstvene ustanove u Srbiji koji su deo projekta koji finansiraju Ministarstvo zdravlja Republike Srbije i Svetska banka. Ovakva finansijska pomoć Domu zdravlja Pirot dodeljena je sa ciljem osnaživanja kapaciteta za javne edukativne kampanje i zdravstvene promotivne aktivnosti i nabavku dodatnog materijala i pribora za pružanje kvalitetnijih preventivnih zdravstvenih usluga na terenu. Projekat se finansira sredstvima za unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite iz programa drugog projekta razvoja zdravstva Srbije i dodatnog finansiranja za drugi projekat razvoja zdravstva Srbije. Realizacija projekta počeće do kraja godine i trajeće 12 meseci. A u okviru obeležavanja 1. decembra Svetskog dana borbe protiv SIDE, Zavod za javno zdravlje organizuje radionice za učenike srednjih škola. Vršnjački edukatori prenose svoja znanja o prevenciji ove zarazne bolesti svojim drugarima u školi. Osim radionica, organizuju se projekcije edukativnog filma i podela edukativnog materijala. Na ovaj način učenici stiču osnovna znanja o uzroku ove bolesti, putevima prenošenja i načinu zaštite. Zdravo ponašanje preduslov je prevencije HIV infekcije i SIDE. Zavod za javno zdravlje Pirot u sklopu Evropske nedelje testiranja na HIV i hepatitise do 30. decembra u Centru za kontrolu i prevenciju bolesti organizuje akciju dobrovoljnog, poverljivog, anonimnog i besplatnog savjetovanja i testiranja na HIV. Za ovo testiranje nije potreban uput lekara. Ovogodišnja kampanja u Srbiji realizuje se pod sloganom Društvo doprinosi napretku. Kampanja je počela 22. novembra i trajeće do kraja decembra. Od početka epidemije 75 miliona ljudi inficirano je HIV-om, dok je 32 miliona umrlo od SIDE. Prema zvaničnim dostupnim podacima u Srbiji trenutno živi 2756 osoba kojima je dijagnostikovana HIV infekcija, a procena je da u Srbiji još minimum 400 osoba ne zna da je inficirano. U toku je kampanja 16 dana aktivizma i u okviru ove kampanje u borbi protiv nasilja nad ženama mobilni tim za inkluziju Roma u Pirotu organizuje okrugli sto o temi Stop nasilju nad ženama. Ovaj događaj je u sredu u Centru za socijalni rad sa početkom u 12 sati. Statistički podaci ukazuju da je veliki broj žena žrtava porodičnog nasilja upravo iz romske zajednice i iz tog razloga mobilni tim prepoznao je važnost ove oblasti i neophodnost da se o nasilju nad ženama u romskoj zajednici razgovara sa relevantnim institucijama koje su stručne za ovu oblast. Ovu aktivnost u oblasti socijalne zaštite mobilni tim realizuje u okviru operativnog plana za ovu godinu.
Što sam rekla na početku programa, Pirotska gimnazija ove godine obeležava značajan jubilej, reč je o 140 godina postojanja i rada. Do kraja nedelje biće realizovane brojne aktivnosti, a Svečana akademija je u petak u sali Doma kulture. O ovom jubileju i drugim temama sa direktorom Pirotske gimnazije Bratislavom Krstićem razgovara koleginica Ana Filipović-Gogić. Poštovani gledalci, dobroveče i u moje ime. U narednim minutima govorimo o Pirotskoj gimnaziji koja ove godine obeležava značajan jubilej 140 godina postojanja i rada. O ovoj temi govorili smo i u našim informativnim emisijama, ali i u hronici nešto opširnije, ovoga puta sa direktorom Pirotske gimnazije Bratislavom Krstićem. Dobroveče i hvala na vremenu. Mnogo aktivnosti i danas i narednih dana, čini se, ulazite u nekakvo finale obeležavanja značajnog jubileja Pirotske gimnazije. Dobar večer i hvala na pozivu. Tako je, ove godine obeležavamo 140 godina postojanja i rada. Malog bi se samo vratio u prošlost, odnosno gimnazija je osnovana 1879. godine. Do 1907. godine se nastava odvijala u drugim objektima, u drugim zgradama, a s obzirom na to da je zgrada današnje gimnazije građena od 1904. pa do 18. oktobra 1907. godine, upravo od 1907. godine se nastava odvija u današnjoj zgradi koja je, kao što svi znamo, pod zaštitom države i proglašena je spomenikom kulture 80. godina prošlog veka. Kada kažete da je nastava odvijala van današnje zgrade, misli se na staru školu osnovne škole Vukarađić, je li tako? Između ostalog, jedno vreme je nastava držana u Mitropoliji, pored Pazarske crkve, zatim u zgradi stare škole Vukarađić, zatim u jednom periodu se nastava odvijala i pored tadašnje kafane Srbije, odnosno iznad, i u privatnim kućama, i kao što rekoh, od 1907. godine se nastava odvija u zgradi gde smo i danas. Ali u kontinuitetu, što je jako važno, je li tako? Tako je, tako je u kontinuitetu. Umeđu vremenu je gimnazija menjala ime, menjala je programe, odnosno bile su mnogobrojne reforme, pratimo savremene tokove, uvek smo bili avangarda, ako tako smem da kažem. Dokaz tome su i bilingvalno odeljenje koje ima svega još nekih 5-6 škola u Srbiji, i to onih najjačih. Od prošle školske godine imaju odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za informatiku. U toku je naravno i reforma gimnazijskih programa. Već naši učenici sadašnjeg prvog i drugog razreda rade po reformisanim programima. Šta podrazumeva reforma ovih programa? Promjena nedeljnog fonda časova, uvođenje grupe predmeta, odnosno izbornih predmeta, tako da današnji naši učenici mogu da biraju između više izbornih paketa i programa, poput jezika i komunikacije ili umetnosti i dizajna, primenjenih nauka, već u zavisnosti od afiniteta naših učenika. Što znači da se primenjuje jedan sistem aktivnog učenja, morate priznati. Izašlo se davno iz onog okvira, profesor je tu da predaje, đaci su tu da slušaju i usvajaju znanje, ali ta komunikacija je negde mnogo prisnija nego što je to bilo ranije. Upravo tako, a i ide se naravno na što veću aktivnost učenika, na što veću samostalnost. Naravno, svega toga ne bi bilo bez stalnog usavršavanja nastavnika, tako da kolege koji predaju pre svega prvom i drugom razredu su i tokom ovog školskog letnjeg raspusta i prethodne školske godine bili na usavršavanju, s tim što naravno i tokom čitave godine se organizuju brojni seminari u Nišu, Beogradu, Novom Sadu, poneki od njih je bio i u Pirotu, neki su strogo tematski vezani, programski, pa se organizuju, znači, seminari samo za prirodne nauke ili konkretno samo za fiziku, biologiju, hemiju i tome slično.
To znači da gimnazije kao i sve škole u Srbiji aktivno učestvuju u toj tržišnoj utakmici. Ja sam to tako negdje definisala kad smo se prepodne vidjeli, kada smo radili prilog upravo za informativu. Je li to zaista tako? Borimo se i za decu danas, tačnije vi, u školstvu, sve manje đaka i potrebno je deci koje upisuju srednju školu ponuditi nešto novo, nešto drugačije i jedno sveobuhvatno znanje. Tako je, upravo zbog, pre svega zbog smanjenog broja dece i učenika uopšte u čitavom Pirotskom okrugu, smo, što možda i nije loše, malo više motivisani da radimo bolje i da se borimo maltene za svakog učenika. Mi nismo nešto do sada, da tako kažem, imali tih problema i nadam se da ih nećemo ni imati, s obzirom na to da će generacije koje su sadašnji učenici, dakle prvog i drugog razreda, polagati novu državnu maturu koja će im omogućavati upis na sve fakultete. I dalje imamo zaista najbolju decu u gradu, i dalje imamo veliki broj takmičara, otprilike 1/4 učenika od čitavog broja koliko gimnazija ima svake godine učestvuje na državnim takmičenjima iz svih oblasti koje se izučavaju. Ove godine smo imali preko 30 nagrada, 14 prvih, 16 drugih, 9 trećih, počeo od srpskog preko stranih jezika, fizike, matematike, hemije. I to je upravo ono što krasi gimnaziju. To je svih ovih decenija unazad tako. Druga stvar koja je također naš brend, odnosno po čemu smo prepoznatljivi, je veliki broj upisanih, svršenih gimnazijalaca na fakultete. Redovno dobijamo izveštaje i pisma zahvalnosti sa fakulteta iz zemlje, univerziteta u Beogradu, u Nišu. U pitanju su fakultet organizacionih nauka, zatim građevinski fakultet, pravni fakultet u Beogradu, filološki i u Beogradu i u Nišu, gdje nas obaveštavaju sa zadovoljstvom da su naši učenici, recimo od 10 prvih na listi, 5 su učenici gimnazije. Upravo ste spomenuli građevinski fakultet u Beogradu, nedavno prošle nedelje, u petak, gosti tako je. Upravo tog fakulteta, a povod je... Da, u petak je dekan građevinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, doktor Vladan Kuzmanović, organizovao prijem za 30 direktora srednjih škola, čiji su učenici sada i prethodnih godina njihovi jako uspešni studenti, tako da smo dobili zahvalnicu i građevinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. To je samo još jedan od dokaza da imamo izuzetnu decu, zaista vrednu decu. Profesori su tu da rade sa njima. Svake subote, to je već decenija malo unazad, je gimnazija otvorena. Tako da subotom naši profesori rade sa učenicima, pripremaju ih za takmičenja, a uskoro će krenuti i sa pripremom za prijemni, odnosno završni ispit sa osmacima. Što moram da napomenem, rade dakle besplatno za svu decu iz Pirotskog okruga i organizujemo tu pripremnu nastavu iz svih predmeta koji se polažu na završnom ispitu. I ono što je važno također da kažemo, da je i prošla školska godina, tačnije drugo polugođe, bilo u znaku obeležavanja jubileja i sada početak ove školske godine. Mnogo aktivnosti, ali ulazite negde u finale obeležavanja. Svečana akademija je u petak, ali do petka šta još? Šta vas još očekuje? Tako je, mi smo ove godine imali više aktivnosti koje su upravo usmerene bile i sa ciljem, organizovane sa ciljem obeležavanja jubileja. Tu su bile izložbe, književne večeri, imali smo izložbu i o Milutinu Milankoviću. Večeras je dakle izložba gde Francuski institut i Francuska ambasada u stvari pružaju podršku i uzimaju učešće u proslavi i obeležavanju jubileja, s obzirom na to da imamo izuzetnu saradnju sa njima. Zatim će biti sportske aktivnosti u četvrtak u sportskoj hali Kej od 14 sati, literarni i likovni konkurs otvoreni također
i ona neka završna svečanost, odnosno svečana akademija će biti u petak u sali Doma kulture sa početkom u 18 sati. Ulaz je slobodan. Očekujemo puno gostiju i sa strane i već je dosta njih potvrdilo svoj dolazak. Direktor gimnazije iz Novog Sada, Zmajovine gimnazije, Šabačka gimnazija, Vladislav Ribnikar iz Beograda, 10. Beogradska gimnazija, Svetozar Marković iz Niša, gimnazija Orce Nikolovi iz Skoplja. I mislim da smo zaista na jednom mestu koje zaslužujemo, odnosno da smo među najboljima. I samo na kraju ovog razgovora još da se podsjetimo, spomenuli ste školu Orce Nikolov, to je taj program međunarodne saradnje, to je treća škola sa kojom ste u stvari započeli saradnju. Prvo ste krenuli sa Francuzima, pa su on se onda uključili Rusi, pa onda pa Makedonci. Pa onda Rumuni. Rumuni i Makedonci, s njima smo napravili kontakt u Francuskoj. Ta saradnja traje i dalje, a u međuvremenu smo imali i saradnju sa Ruskom diplomatskom školom koja se nalazi pri ambasadi Rusije u Sofiji. Nastavljate i ove školske godine saradnju sa njima, pretpostavljam da će deca i odlaziti i njihovi đaci dolaziti. Tako u je. Pirot. Pripreme su uveliko u toku za april mjesec već, ali to i nije tako daleko. Hvala vam na ovim informacijama. Za sada je u stvari sve u duhu obeležavanja 140 godina postojanja i rada Pirotske gimnazije. Hvala još jednom sve čestitke. Hvala. Međunarodna izložba pod nazivom France Emotion otvorena je u galeriji Čedomir Krstić u Pirotu. Postavku čine fotografije četiri autora i predstavljaju jedinstven pogled na raznolikost francuske kulturne baštine. Otvaranju izložbe prisustvovao je francuski ambasador u Srbiji Jean-Louis Falconi i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Izložbu je kreirao klaster za turizam i kulturu Atu France u partnerstvu s Francuskim institutom i ova izložba bit će otvorena do 22. decembra. Mi smo zabeležili otvaranje koje ćete moći da vidite sutra tokom jutarnjeg programa i u našim informativnim emisijama. A nizom aktivnosti minule nedelje osnovna škola Dušan Radović obeležila je 55 godina postojanja i rada. Svečana akademija održana je u sali Doma kulture. Osnovna škola Dušana Radović minule nedelje organizovala je brojne aktivnosti u okviru obeležavanja dana škole. Ove godine obeleženo je 55 godina postojanja i rada ove škole. Svečana akademija organizovana je u sali Doma kulture. Prisutnima se obratila direktorka škole Nataša Branković. Svoju obrazovno-vaspitnu misiju škola je počela davne 1964. godine. Za svo to vreme dala je ogroman doprinos u vršenju svoje obrazovno-vaspitne uloge ne samo u gradu, Republici Srbiji, već i van granica zemlje. Samo ono što je dobro je prihvaćeno u ovoj školi kao tradicija, inače je rad usmeren na praćenje novina i svih savremenih dešavanja u zemlji i svetu. Iz njenih klupa stasali su mnogi uvaženi građani, javni i kulturni radnici. Dodaje da je ova škola ocenjena najvišom ocenom od strane prosvetne inspekcije. Rezultati svih vidova nastave su uspeh naših učenika na svim nivoima takmičenja, od školskih do republičkih pa i međunarodnih. A najveće zasluge za to imaju naši nastavnici. Svi članovi kolektiva su uvijek bili spremni da prvi prihvate novine i izazove i da se stalno usavršavaju i edukuju, jer im je cilj učenik sadašnjice i budućnosti, a ne prošlosti. Brankovićeva ističe i uspešnu saradnju ove škole sa nadležnim ministarstvom i školskom upravom, ali i organizacijama i institucijama u lokalnoj zajednici.
U nastavku Hronike govorimo o mogućnostima dokvalifikacije. Ekonomska škola organizuje program obuke iz računovodstva za nezaposlena lica i lica kojima je neophodna dokvalifikacija zbog posla koji rade. Direktor škole Marijan Ćirić kaže da je ovo samo još jedna u nizu sertifikovanih obuka. Marijan Ćirić, direktor ekonomske škole, kaže da je ova obrazovna ustanova u Pirotu dobila rešenje od Ministarstva prosvete za obavljanje dodatnih aktivnosti, kakve su obuke i kursevi. U toku je obuka iz računovodstva za 10 osoba iz kategorije nezaposlenih lica i lica kojima je neophodna dokvalifikacija zbog posla. Obuka traje 3 meseca. Obuka je vrlo ozbiljna, obuka traje 3 meseca bez prestanka. Svaki radi dan, 6 časova dnevno, tako da vrlo se ozbiljno radi i lepo. Svako ko prođe tu obuku koju drži prostor naše škole ima sertifikat i licencu koja ima zaista neku veći značaj i važnost. Mi često, nekada škola kao sama konkuriše prilikom tih konkursa Zavoda za zapošljavanje, a nekada konkuriše neko drugi, pa smo mi tu neki kao podizvođači, odnosno naši profesori. Ćirić kaže da ovo nije prva obuka organizovana u školi i da su kandidati po završetku obuke zadovoljni stečenim ili usavršenim znanjem. Pošto nije prvi put se to radi kod nas, imamo i 10 takvih obuka, mogu da kažem da smo nakon toga, da su prezadovoljni kandidati koji tu dolaze, jer ipak je ovo državna škola, profesori koji su ozbiljni, i vrlo se ozbiljno radi, oni zaista tu steknu neka znanja koje mogu da primenjuju. Dakle, osim toga držali smo, kažem, obuku iz kuvarstva i čak mislim da imamo i sertifikat za držanje obuke iz engleskog jezika. Da ekonomska škola radi na usavršavanju znanja i veština učenika i zaposlenih, pokazuje i uspešno realizovan projekat koji sprovodi Tempus fondacija u okviru Erasmus Plus programa. Poučeni dobrim iskustvom i saradnjom i nadalje će učestvovati u konkursima koji podržavaju ovakve projekte, kaže Ćirić. Promocija knjige Ptice Pirota autora Ivana Medenice biće predstavljena 5. decembra u 13 sati u upravnoj zgradi Hidroelektrane Pirot. Promociju organizuju Zavod za zaštitu prirode Srbije i Elektroprivreda Srbije. A poznati violinista Jovan Kolundžija nastupiće u Pirotu 5. decembra. Na programu su dela Vitalija, Hesa, Lumana i drugih. Gost koncerta je pijanistkinja Milica Zakić. Koncert je u sali Doma kulture, počinje u 19:30, a ulaz je besplatan. Koncert organizuje Dom kulture Pirot u okviru koncertne sezone. A u subotu 7. decembra u sali Doma vojske Pirot na programu je koncert plesne trupe Una Saga Serbika. Ovaj koncert počinje u 20 sati, a ulaznice se mogu kupiti u Domu kulture po ceni od 700 dinara. Pirotsko pozorište nedavno je gostovalo na sceni Narodnog pozorišta u Beogradu, a sada će na sceni Pirotskog pozorišta gostovati Okret teatar iz Beograda sa predstavom Sumnjivo lice. Početak je u 19:30. Karte se mogu kupiti u prostorijama pozorišta ili na blagajni sat vremena pre početka predstave. Cena karte je 300 dinara. Prelazimo na vesti sporta. Bogat sportski vikend za nama. U pretposlednjem kolu Prve lige Srbije Radnički i Kolubara iz Lazarevca igrali su u Pirotu nerešeno 1:1. U derbiju pretposlednjeg kola jesenjeg dela prvenstva Prve lige Srbije Radnički i Kolubara iz Lazarevca su u Pirotu podelili bodove. Rezultat 1:1. Po svemu viđenom to je i najpravedniji ishod ove utakmice. U prvom poluvremenu prava rovovska borba. Igralo se uglavnom između dva šesnaesterca sa malo izglednih prilika. Na to je u mnogome uticao i jak vetar. Gosti su prvi zapretili. U 7. minutu posle centaršuta Mihajlovića, Lazić je glavom šutirao pored gola. Najbolju priliku za Radnički propustio je Dojkić u 38. minutu. Posle idealnog centaršuta Milenkovića, šutirao je glavom ali pravo u golmana Arnića. U nastavku nešto bolje igra Radničkog, ali se osetio izostanak Spasića. Beli su teško ulazili u prilike. U 50. minutu gosti dolaze u vođstvo. Slobodan udarac za Kolubaru izvoje Radonjić. Golman Radničkog, Gančev, loše procenio let lopte i ona je završila u mreži. Beli su izjednačili 25 minuta kasnije, takođe i slobodnog udarca, koji je majstorski izveo Pobulić. U 79. minutu Mirković pokušava lobom, ali nije pogodio.
U trenucima kada su beli bili u naletu i kada smo očekivali pogodak, ostali su sa 10 igrača. U jednoj gužvi, Milenković je nepotrebno glavom udario u leđa Poledicu, ovaj pao kao pokošen, a sudija Srećković pokazao vezisti Radničkog direktan crveni karton. I sa igračem manje beli su imali dobru polupriliku posle centaršuta Pobulića. Ostalo je do kraja Radnički Kolubara 1-1. Jedan mali derbi, ne puno lepote, ne puno šansi, ali puno duela, čvrstih duela, agresivnosti jedne i druge ekipe. Malo nam je problem zadao taj vetar, sorry, nije problem, nama je pomogao što se tiče tog gola koji smo iskoristili, tu jednu nepažnju golmana Pirota, tako smo poveli. Primili smo gol isto iz prekida, kad se podvuče crta, mislim da je sasvim zasluženo remi. Mislim da je zaslužen rezultat, bila je zaista tvrda utakmica. Ja sam i momci ono poluvremenu rekao da probamo da spustimo loptu, igrali smo protiv vetra i da probamo iz akcija da napravimo nešto, način kako treniramo i da će najverovatnije detalje odlučivati u pobedniku, tako je bilo. Dogod daju sve od sebe, momcima dozvoljeno da prave greške. Kad primite gol, kasnije je jako teško da se i povratite, međutim mi smo negde uspeli da napravimo nekakav balans posle i to isključenje došlo. U sredu su na programu susreti poslednje kola jesenjeg dela prvenstva prve lige. Radnički gostuju u Dobanovcima gde se sastaje sa ekipom budućnosti. Sledi redovna rubrika Sportski vikend gde govorimo o rezultatima pirotskih sportista. Ovaj vikend obeležio Vuk Manić osvajanjem titule prvaka Balkana u pionirskoj konkurenciji u Kyokushinkai karateu. Takmičenje na posljednjem turniru karate premijer ligi u Madridu, Piroćanac Uroš Mijalković završio u drugom kolu. Reprezentativac Srbije u prvom kolu bio bolji od Egipćanina Ramadana Muhameda, pobedio sa 2-0. U drugom kolu Mijalković je poražen od Antonua Isakova iz Belorusije 0-5. U derbiju devetog kola jesenjeg dela prvenstva druge lige košarkaški klub Pirot je doživao težak poraz u Kragujevcu od Radničkog rezultatom 94-64. U domaćem timu Nedeljković je postigao 18, a Raško Katić 17 poena. Kod Pirota najefikasniji je bio Dušan Filipović sa 10 poena. Posle najslabije partije u sezoni, košarkaški klub Pirot je na trećem mestu sa skorom 7-2. U devetom kolu prve ligi Istok, ženski rukometni klub Pirot je na svom terenu savladao drugu ekipu Niške Neise sa 31-24. U većem delu susreta za naš tim igrale su mlađe rukometašice. Najbolje i najefikasnije na utakmici bila je Simona Tančića 11 golova. Senjorke ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac savladale su u osmom kolu prve regionalne lige Jug B ekipu Bora sa 62-39. Kadetkinje Gimnazijalca su u Triglav kadetskoj ligi Srbije poražene u Beogradu od ekipe Art Basket sa 82-35. U sedmom kolu treće ligi Istok futsal klub Pirgos je poražen u petak u Prokuplju od istoimene ekipe sa 5-2. Klub malog futbala Pirot svoj meč sedmog kola igra u sredu od 21 sat u hali Kej sa ekipom Aleksinca. U šestom kolu druge ligi Istok odbojkaški klub Pirot je u hali Kej poražen od Jagodine sa 3-1 u setovima. Kadetkinje ženskog odbojkaškog kluba Pirot su u Aleksincu savladale ekipu PIN Aleksinac sa 3-1 u setovima. Mladi Piroćanac Vuk Manić osvojio titulu prvaka u pionirskoj konkurenciji na otvorenom prvenstvu Balkana u Kyokushinkai karateu. Manić u finalu pobedio reprezentativca Bugarske, pre toga predstavnike Grčke i Rumunije. Takmičenje je održano u Sofiji. Za kraj još jedna informacija iz sporta. Rukometna utakmica u četvrtine finala Kupa Centralne Srbije između ORK Pirot i RK Kuršumlija iz Kuršumlije igra se u sredu. Susret u hali Keji počinje u 19 sati. Bilo je to sve što smo pripremili. Ukoliko ste nešto propustili, uvek je tu naš sajt www.tvpirot.rs. Prijatno veče i ostanite uz naš program.